mi sa radi oko sestre. Biće mi doista žao ako ga odvedete, a plašim se da ga vuk ne pojede kad vi na njega ne budete pazili, reče Jakov. Kako će ga vuk pojesti, a nas ovoliko, rekoše oni. Mi bismo tada bili zaista izgubljeni. I kada ga odvedeše i odlučiše da ga baci na dnu, na dno bunara, mi mu objavili smo, ti ćeš ih u ovom postupku njihovo obavijestiti, a oni te neće prepoznati. I uveče dođuše otcu svome plaćući. Oče naš, rekoše, bili smo otišli da se trkamo, a Jusufa smo
stavili kod naših stvari, pa ga je Vuk pojao, a ti nam nećeš vjerovati, iako istinu govorim. I donesuši košulju njegovu lažnom krvlju, okrvavljenu, u vašim dušama je ponikla zla misla. Reče on, ja se neću jadati, od Allaha ja tražim pomoć protiv ovoga što vi iznosite. I dođe jedna karavana te poslaše vodonošu svoga i on spusti vedro svoje muštuluk, viknu on, evo jednog dječaka. I oni su ga kao trgovačku robu sakrili, a Allah je dobro zna ono što su uradili. I prodadoše ga za jeftine pare, za nekoliko groša. Jedva su čekali da ga se oslobode. I onda ona iz Misira koji ga je kupio reče ženi svojoj, učini mu boravak prijatno. Može nam koristan biti, a možemo ga i posiniti. I eto tako mi Jusufu dada smo lijepo mjesto na zemlji i nauči smo ga tumačenju snova, a Allah čini šta hoće, ali većina ljudi ne zna. I kad on stasa mi ga mudrošću i znanjem obdari smo, tako mi nagrađujemo one koji dobra djela čini. الحمد لله رب العالمين نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد أيها الإخوة الكرام أيها المؤمنون والمؤمنات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى زحوالا نيغا سلاويما نيغا وليجاما ونيغا جل شأنه أبوت تراجيما كغان سبحانه وتعالى أبوت نبراوي بوت تاي أبوت كغان جل شأنه براودنا وزابر دي أستبي إنما أنه كوي تيغا نبراوي بوت أبوت Zatim zaista je najispravniji govor Allahov govor, najbolja uputa, uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A najgore stvari po dinu su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio ba'da salatil asr fi bejtin min bujutillah. Allahu subhanahu wa ta'ala zahvala koji nas je okupio nakon kindijskog namaza u jednoj od Allahovih kuća. Dio vremena provedemo na mjestima koja su najdraža svrtili subhana, kako bilo do njih koji uči Allahovu riječ, proučavaju i na ovim mjestima se zadržavaju kako bi upravo Allahov govor imao ono što mu pripada. Čovjek svaki koji provodi trenutke u Allahovim kućama osjeti se či na njemu da je na mjestu posebno. Ima poseban moment, posebno nešto i zaista boravak u mesecidu nema sumnje da je odabranih ibadeta. Tako i ovaj sedmični termin, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učine oni koji su iskreni, čije su namjera da nešto saznaju, primijene i svoj iman ojačaju inša Allah ta'ala, slušajući značenja govora stvoritelja subhanahu wa ta'ala, koji je prepun ibrata i pouke za one koji razmišljaju o onome što Jalla še'nu iznosi. U objavi koja je sakupila mnoštvo događaja od prethodnih poslanika alejhim salatu vesselam i njihovi trenuci sa narodom, kako i na kakav način su živjeli i šta su preživjeli, jer takvi događaji bivaju ibretom i poukom generacijama koje dolaze. Zato Allah dželle šanu kad spominje događaje prethodnih poslanika ummetu Muhammeda alejhim salatu vesselam, jeste upravo zato da iz toga uzmu ibra, pouku. Jer čovjek je čovjekom od Adama alejselatu vesselam, a do dan danas ima nešto što ga objedinjuje, što zajedničko u njegovoj biti, ali na osnovu prethodnih događaja, oni koji su pametni na određen način uzimaju i bret i pouku i zaista u pričama i događajima vezanim za poslanika alejselatu vesselam su ovo upravo događaji bitni za svakog muslimana i muslimanku kako bi iz tih događaja uzeo i bret i pouku i na određen način bio od sljedbenika pravoga puta i čuvao se svega onoga što znači prkos poslanicima alejhim salatu vesselam. Ono što možemo zaključiti kroz govor o Allahovim poslanicima alejhim salatu vesselam, da su sve jedan imali neprijatelje. Da su imali
Kako kaže Đelešenu, وَكَدَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيْجٍ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنْسِ وَالْجِنِ. Tako smo dali svakom od poslanika neprijatelje od ljudi i od džina. Čovjek koji poziva na Allahov put, koji slijedi poslanika, alejhi salatu vesselam, akabat, prepreka hiljadu na toj stazi da dostavi u put. Zbog čega? Jer slijedi poslanika, alejhi salatu vesselam, ali je sunne. Ako pozivaš istini, ako si na stazi upućeni, znači neminovno mora biti taj moment da šeitani od ljudi i od džina pokušavaju taj put uskratiti. Zato Allah dželle še'nu je garant uspjeha pomoći onima koji su na pravom putu, i to je dovoljno. Wahuwa hasbuna wa ni'mal vekil. I on nam je dovoljan, subhanahu wa ta'ala, i najbolji zaštitnik. To vjernik u svom putu i stazi pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači dovoljno mi Allah subhanahu wa ta'ala kada ga mnogo što stao od onoga što je od neprijatelja, od ljudi, džine, kako kažem, stizalo one koji su na pravom putu. Počeli smo tefsir surat Yusuf, poglavlja koje nosi naziv Yusuf, alejhi salatu vesselam, priča koja je od najboljih priča koja je pomenuta Kur'anom. Događaji koji su prepuni ibreta i pouke u onome što se dogodilo između sina, alejhi salatu vesselam, ovo Yusuf, njegova oca Jakuba, alejhi salatu vesselam, koji su poslanstvom obdareni, a onda zavidnost oni koji nisu to imali. Znači podlost i pokušaj mnogo što šta da, jer vjernici se više vole, ljubav nevjernika nije istinska ljubav, ne može doseći ono što je vjernička ljubav. Oni koji su jačeg imana su bliži jedan drugome, i to je sunnetullah. Koliko god je imana neko jačeg u predanosti i pokornosti Allah subhanahu wa ta'ala, tako i robovi koji su takvi su bliži njegovu srcu. To je pravda stvoritelja subhanahu wa ta'ala, da one koji spram djela i truda koji učine u pokornosti Allah subhanahu wa ta'ala dželle šanuhu uzvisuje. Zato ako želimo iskrena prijatelja, znači moramo se predati iskreno Allah subhanahu wa ta'ala pokornosti, pa će nam Allah dati roba koji je takav, pa ćemo osjetiti slast društva. Ali imati prijatelja bez pokornosti, ne. Nećemo ga naći sami sa sobom, da ne možemo imati onoga koji je nepokoran Allah subhanahu. U ajetima koji su s nama, dželle šenu ističe moment kada su zatražili od Jakuba alejselatu vesselam da dozvoli da Yusuf alejselatu vesselam bude od onih koji će izaći na izlet čuvanje stada sa svojom braćom, a u stvari iza toga je bila podla namjera da se obračunaju sa Yusufom alejselatu vesselam i da mu se osvete. Znači, umjesto nakane da ga ubiju, prihvatili su to da ga izvedu, odvedu i udalje od Jakuba, alejselatu vesselam. To im je bio, znači, cilj, na bilo kakav način, iznaći metod da Yusuf, alejselatu vesselam, bude odvojen od oca, misleći da će poslije imati posebnu ljubav i pažnju nakon što bude Yusuf, alejselatu vesselam, odvojen, obzirom da su vidjeli da Jakuba, alejselatu vesselam, ima posebnu pažnju prema njemu. Pa kada su ga uzeli i zatražili od kada su zatražili od Jakuba alejhi selam, šta je rekao? Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b wa antum anhu ghafilun. Qalu la in akalahu adh-dhi'b wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Kad je su zatražili da ga pusti, rekao je inni la yahzununi, mene žalosti to da ga uzmete i da odete s njim, i bojim se da ga vuk ne pojede, a vi budete u nemaru. Kažu, kako će ga vuk pojesti, a mi smo tolika skupina, da bi mi bili od onih koji su gubitnici, koji su propali. Znači ovdje, Jakub alejhi selam kao da osjeća da kad nešto treba da učiniš i što je od odredbe, a nisi zadovoljan, mora da se dogodi, ali srce kao da osjeća da nešto nije kako, iako mora da kad neki događaj da se dogodi bez obzira što. فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَأَجْمَعُوا أَنْ يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ. I kada su ošli s njim i složili se da ga stave u bunar na putu karavane u pustinji, وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. A onda smo objavili njemu da ćeš ih obavijestiti sa ovom stvari, a oni to nisu osjećali. Ovdje mufassirun kažu da je na ovoj upravo po teškoći kada je bio sam protiv njih Yusuf a.s. da mu je tad dželle še'nu s te po teškoće obradovao ga, da će ih on obavijestiti o svoj toj spletki koji čini, a oni to neće znati. A to je ono kada su došli
od Jusufa alejhiselatu vesselam, kada je on njih poznao i kada su tražili svoj hak iz mizan, znači od hrane, on je ih poznao, a oni nisu. Znači o onome što su radili, kada ih je upitao, znate li šta ste? Ma fa'altum bi Jusufa wa antum jahilun. Kad ste učinili s Jusufom, a kad ste bili džahili. Znači taj moment je braća da se prisjeti tog momenta, zato neka spletka kad se pravi u korijenu, u temelju, u startu, znači dođe moment kad je Allah razotkrije, pa oni koji su je pravili, onda karvala propada nam plan. Ono, vidi gdje smo spletkarili, ne ide. I baš onaj moment dođe predate da vidiš, evo Allah, ona spletka ne je uspjela. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ne voli spletkarenje, i Allah subhanahu wa ta'ala znači svaku spletku i zamku i sihru. Zato Allah kaže, vela yuflihu sahir. Sahir, i on ima spletku neku kojom neku zamku pravi, kaže, nikad neće uspjeti. Koliko od nekada traju, dođe moment, Allah ga razotkrije, badne, propadne, lažno božanstvo, lažno svašta nešto što šeitan nadahne ljude, da dođe moment, na kraju vidi da je to sve, znači propast, da nema toga koristi. Iako je spletka došla, znači, ima kraj kad će biti razotkrivena. Ovaj ajet upravo, tešir, znači, podsjeća na to da će Jusuf a.s. obavijestiti da ono što čine, znači, je poraz njima. وَجَاءُوا أَبَاهُمْ إِشَاءً يَبْكُنْ. A onda su u jacijsko doba noću došli kao plačući. Jakub a.s. قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِكُ تَرَكْنَا يَوْسُفْ إِنْدَ مَتَائِنَا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ. Znači, šta su rekli? O, oče, mi smo otišli da se utrkujemo, da trčimo, ostavili smo Jusufa kod naših stvari, pa ga je upojao, ti nama nećeš vjerovat, pa makar mi istinu govori. Ode ovom, pa makar mi, znači, ne govori istinu. Iako izraz u arabskom, iako mi govorimo istinu, ti nama neš vjerovat. Da govorite istinu, vjerovala bi sam se, jer onaj ko istinu govori, ali ovdje, kao da iz ovoga se može naslutiti da su oni svojim riječima gotovo se razotkrili da nije istina ono što kažu. وَجَاءُوا عَلَىٰ قَمِيسِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ. I došli su sa košuljom na kojoj bila krv lažna. Znači nije od Jusufa a.s. da bi time kao dokazali. Zato često ćemo zur, kao zur, uljepšan govor, dotjerivanje, maskiranje, gluma i nešto, da predstavi kao da je tako, ali u stvari za toga ima neka stvar koja to dokazuje da to nije tako. To je zato pametni ljudi kad nešto slušaju, kad neko govori, kad na osnovu govora osjeti da li je istina to što kaže ili nije. Ima osjećaj. Jer se laž sama po sebi da primijetiti kod čistih osoba koje znaju na čovjeku, znači njegov gest, njegovo obhođenje, njegov pristup stvari. Znači mora da se osjeti neko koji ima mudrost, jer ona da vidi da koliko je to lažno. Zato i ovdje vidimo što kaže Jakub a.s. Kale bel se uvelet lekum enfusukum amra. Već osjeća da to što čine je laž. Pa kaže kale bel se uvelet lekum enfusukum amra. Nešto je se u vama dogodilo. Nešto ste vi ispletkarili sami. Se uvelet lekum enfusukum. Vi ste nešto smutili u tome. Napravili ste nešto što ja na prvi pogled sad ne znam. Fa sabrun džemil. Lijep sabur. Allah subhanahu wa ta'ala počestio Jakub a.s. da na te spletke kad neko, i zato pametni ljudi kad nekad ide da mu se radi, da mu se spletkari, na Allaha se pozove. Dosta mi je Allah. Da on kao pomagač i ne obraća pažnju na te mnoge spletke koje je. Pa sabur, lijepi sabur. Ovdje je opis sabura sa lijepim džemil. Čovjek kad trpi, prijatno se osjeća. Ako Allah radi nešto podnosimo i ako nam je nepravda učinjena, mnogi to misle da je to i osoba i ne znam, ali u stvari ta osoba ima nešto što Allah dželle šanuhu dadne, da čovjek osjeća prijatno u tom saburu. Inna Allaha ma'as sabirin. Zaista Allah subhanahu wa ta'ala se strpljivi. Čovjek trpi, Allah radi, Allah mu daje duševno stanje posebno. Osjeća pomoć stvoritelja subhana, i kao da je pobjednik već u toj strpljivosti. Da je istina, znači ako si u pravu, ne možeš biti gubitnik. Wallahu al-musta'an. Zaista je Allah taj koji potpomaže u onome što vi govorite. Znači tome što vi govorite i spletkarite, Allah subhanahu wa ta'ala je moćan da sve to
otkrije i da dođe moment kada će upravo on taj biti koji će koji potpomagač protiv onih koji čine nepravdu. Znači, ovdje vidimo da se Jakub ali se poziva na stvoritelja Subhana, da mu je on dovoljan u onome što oni iznose, što govore, znači, i tu spletku kako žele time da, znači, stavljaju u brigu i tugu oca od Jusufa alaihis salam, Jakub alaihis salam, ovdje vidimo njegovu staloženost, sigurnost i predanost Allahu Subhanahu wa ta'ala, da mu je Allah Subhanahu wa ta'ala dovoljan u onome što ispletkare. A onda ajet, وَجَاءَتْ سَيَّارَةٌ فَأَرْسَلُوا وَارِدَهُمْ فَأَدْلَى دَلْوَهُ قَالَ يَا بُشْرَى هَذَا غُلَامٌ وَأَسَرُّوهُ بِدَاعَةٍ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِمَا يَعْمَلُونَ وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ وَإِذَا قَجَى كُوِي سَبَزُوا يَوَجْزَى نَوَدْرِ جَلْوِيدٍ والله زكي يوسف عليه السلام قرارانهم يبوشيتك دوغجايا نتي وكما يوسف عليه السلام nastavlja poseban način života daleko od Jakuba a.s. i mnogi događaji koji ga kasnije slijede, kako ćemo vidjeti, kada je naišla karavana i bacili su posudu za vodu, pa su rekli, onaj koji je došao da donese vodu, ja bušra hada gulam, o radosti mladića ovdje, djete, pa su ga sakrili u, znači, u karavanu koja ide, wallahu alimu bima ya'malun, Allah subhanahu wa ta'ala zna ono što su činili, pa su ga vašarauhu bi themenin bahs, darahime ma'dude, wa kanu fihi mine zahidin. A onda su ga prodali za nešto što malo vrijedi. Znači, ništa u cijenu, wa kanu fihi mine zahidin. Inša Allah ta'ala, ove ajete u narednom dersu, inša Allah ta'ala, nastavimo, izmeo veći momenat, obzirom da smo ostali vremena, imamo šeki događaje da okšama. Tako da, inša Allah ta'ala, u sljedećem dersu četvrtku, prijatno uvećamo i nastavimo redovno sa ovim tefsirom. Malo smo na to prosti prošlo sedmicu što smo jer smo zaista sprečeni u maglaju nekim događajima koji su i dženaze i boravak. Tako da nismo bili, Allah nam kabuli onima koji dođu u ovakvom terminu, pa nekad i očekaju. Jer znajte da u iščekivanju drsa imate nagradu kao da ste u drsu isto vremeno iščekivanja. Znači, to je, znajte, nek bude sebe ukrupan kad se, Allah zna da nismo dugo ostavili ni barčiće sa hutbom, a prošlo sedmicu smo bili uočeni, to je zbog dženaze. Što je zajedno, Kalenci? Gdje si zašto barčić? Ljakel, koje ti od čeče najbolje? Znaš to mu shavdar. S tebo? Probat će pa, ili znao, znao. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. فلما ذهبوا به وأجمعوا وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة ما شاء الله تمر شيء بلي بس ما قود شو استريا خيارات رمزت فين رمزت نعم Mada i sada je učita Koran slabe, ja da mu hajamo pomođajac nije jama. Ovo mi više da ono... Čakala kada je to, a ja nam... Da ne ode ti talasi još više da vidi koliko zna. Ovo je na ime da šir Koran obođenje. Više da. Mađe et se jelatun fa arselu fa arselu واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام فأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون أشروه
بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي أحسن مثواي إنه لا يحلف الظالم. إنه لا يفلح الظالم. ناشئ. إذا نسش كشلو نيجو ولاجن كرلو بكرلينو. U vašim dušama je ponikla zla misao, reče on, ja se neću jadati, od Allaha tražim pomoć protiv onoga što vi iznosite. I duđe jedna karavana te poslaše vodonošu svoga i on spusti vedro svoje. Muštuluk viknu on, evo jednog dječaka, jeni su ga kao trgovačko roblje sakrili, a Allah je dobro znao ono što su radili. I prodaduše ga za jeftine pare, za nekoliko groša, jedva su čekali da ga se oslobodi. I onda ona iz misira koji ga je kupio reče ženi svojoj, učini mu boravak prijatnim, može nam koristan biti, a možemo ga i posiniti. I eto tako mi Jusufu dali smo lijepo mjesto na zemlji i nauči smo ga tumačenju snova. Allah čini šta hoće, ali većina ljudi ne zna. I kad on stasa, mi ga mudrošću i znanjem obdarismo, tako mi nagrađujemo oni koji dobra djela čine. I poče da ga na grijeh navodi ona u čijoj je kući bio. Pa pozaključa sva vrata i reče, hodj, sačuvaj me Bože, uzviknu on, vlasnik me, moj lijepo pazi. A oni koji dobro uzdravate zlim neće nikad uspjeti. I onda je bila poželjela njega i on bi bio nju poželio da od gospodara svoga nije opomenu ugledao. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdih. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام،
أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زخبلا نجا سلامي من يجا بريتامو نموس سبحانه وتعالى استنسكي بكرامو ونجا جل شأنه وبوت تراجمو كوغان سبحانه وتعالى وبوتنا برابي بوت تاي وبوشن كوغان جل شأنه برابد نوزاب لدي أستوي nema onog koji će ga na pravi put uputiti. Zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Na najgore stvari pod in su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, a onda su nepravedno i džehlen pripisana Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njemu. Allahu subhanahu wa ta'ala zahvala alladhi kad jama'ana fi baytin min buyutillah. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio u jednoj od njegovih kuća. Allahu subhanahu wa ta'ala kuća. Ba'da salati al-asr, nakon namaskog vremena, salati al-asr, da budemo dio vremena u druženju sa govorom stvoritelja subhanahu wa ta'ala, koji je uputa za onima koji su bogobojazni, onima koji se spremaju da se vrate stvoritelju subhanahu wa ta'ala čisti duša inša Allahu ta'ala, oni koji žele da dunija provedu u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, na kome se čovjek kratko zadržava i odlazi. Dolaze nove generacije, ali svaka jedinka dok bitiše bude upoznata na određen način sa uputom i ima mogućnost da se opredijeli i prihvati pravi put ili mu okrene leđa velja dobila. Teško onome kome opomenjavaš, opomena, dođe, pa njegovo srce osjeti i vidi da je to istina, a onda se obuši. To je husran. Kada hasira dunija u ahira, taj sebe kaznio, propadnik je ovoga i onoga svijeta. Kad žele še'nu otvori nam srce, pa osjetimo ljepotu Islama, ljepotu upute, nađemo se u skupinama pokornih stvoritelju subhanahu wa ta'ala. Moramo biti zahvalni Allahu subhanahu, da ne bi čovjek zbog te ljepote upute bio kažnjen kasnije, pa da bude uskraćen. Znači, kad vidimo skupinu pojedince, roba pokorna Allahu subhanahu wa ta'ala, ugledajmo se na nje, pa ustrajmo i mi tom. Budimo od onih koji slave i veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala i traže od Allaha subhanahu zaštitu od propalih, od onih koji nisu na uputi, od onih koji lutaju, a koji su, tako reći, mnoštvo, vojska koja na svakom koraku je prisutna, koja uopšte ne razmišlja dovoljno šta je to rekao Allah subhana, niti šta je to rekao njegov poslanik alejhi vesselam. Kako in Allah dželle šanuhu naziva žive kao hajvani i gore od toga. Inhum illa kel an'am, bel hum adal, jedu, piju, strasti su im vodilja i ne imaju onaj nivo koji treba da ima čovjek koji nosi dušu sa sobom, koja treba da osjeti ljepote u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Stvoritelj koji je dao čovjeku tijelo i dušu, nije uskratio čovjeku da jede, da pije, da spava. Znači, da strastima dadne ono što im pripada, ali mu je zabranio da dadne težište tome i da dušu zapostavi. Zato žele ženu kad govori o ženama, unna libasun lakum wa antum libasun lahun, nisaukum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. One su vaša odjeća, vi njihova, one su vaše njiva, prilazite im kako želite, ali pripremite za sebe. Wattaqullah, i bojite se Allaha subhanahu koga ćete sresti. Znači, te požude i sve ne odvoji čovjeka da stavi ih ispred onoga što ne može biti ispred. Zato pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala i ljepota u predanosti Allahu subhanahu nema riječi i ne može se ni sa čim mjeriti. Zato ovaj
događaj vezan za Jusufa alejhi salatu vesselam je najsvjetliji primjer i najbolji dokaz kako je dželle še'nu poslanika alejhi salatu vesselam uzvisio iznad niskosti pohota ovo dunjalučki, da su svojim bićem stremili ka nečemu što je vječno. To najbolje dokazuje upravo kisatu Jusuf alejhi salatu vesselam, priča koja najčešće bude utjeha svakom onome koje joj se približi. Dovoljno da spomenemo priča o Jusufu alejhi salam da se čovjeku srce ko smiri. Otkud? Zbog nečega što se zove podlost šejtanska. Zavist koja je plod ili proizvod svakog zla. I zavisti Iblis alejhi salatu alejhi Allahu proklestu na njega nije htio srdu Adamu alejhi salam. I zavist na kraju postaje uzrokom gotovo svakog zla. Zavist. Da vidiš da je dželle še'nu dao drugomu nečemu hajir, da odvisio ga na tobom, ojačao ga imanom, ne mreš to da priznaš kaj alhamdulillah rabbul alamin. On me pretekao, što kaže Omar ibn al-Khattab radijallahu ta'ala anhu, Allah zadovoljan s njim. Allah kaže, fastabiqul khairat, u dobru se natječite. Pa je natječio se s kim? Sa Abu Bakrom. Ne, ne, hoće da bude bolji, ja rabbi. Da bi na kraju vidio da ne može preteći Abu Bakra, da ga Allah dželle še'nu počastio da bude predvodnik, prvak. Zato Ebu Bekr radijallahu ta'ala an, Allah zadovoljan njim, je znači bio od najboljih ashaba ridvanullahi ta'ala alihi. Neko ko je u najodabranijim trenucima bio uz Muhammed alaihissalatu wassalam. Siddiq, najpočasniji epitet koji rob stiže nakon poslanstva, iskreni. Znači oni koji su čvrstog i jakog i najjačeg imana nakon poslanika alejhi salatu vesselam. Znači ti i takvi su se natjecali u dobru. Tako i pravi vjernici gledajući kroz živote poslanika alejhi salatu vesselam tragaju sebe. Uzimaju ibret i pouku iz događaja o poslanicima alejhi salatu vesselam. A sigurno lekad kana fi qasihim ibrahim. Zaista je u pričama o poslanicima alejhim salatu wassalam ibra. Ma kana hadisa yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi. Nije to prazan govor i prazne priče i bajke, la, nego potvrda poslaniku alejhi salatu wassalam od događaja koji su prije u knjigama spomenuti, u drugim objavama. Zato Kur'an potvrđuje i donosi nam priče o poslanicima alejhim salatu vesselam kako bi ummet Muhammed alejhi salatu vesselam se okoristio od događaja od prethodnih naroda. Ova sura, sura Jusuf, poglavlja Jusuf alejhi salatu vesselam, dolazi kao što bi rekli u našem jeziku mahlemna rano, kada je alejhi salatu vesselam u najvećim bitkama se za protivnicima i zavidnicima od svog plemena, rodbine, kada mu supruga Hadidža radijallahu ta'ala an, koja od prvog momenta objave najjači oslonac od, znači, od onih koji su prihvatili din i potporu dali u davet, zatim njegov Amidža koji nažalost nije prihvatio uputu, ali je bio na određen način štićenik. U toj godini kada Mekelije malo se odazivaju u pozivu na pravi put, nego napadaju, zlostavljaju sljedbenike Muhammeda alejhi vesselam. Ovi tvoji, ovi vakvi, ovi noni, one vehabije, oni. Otkud mediji toliko da voli vehabije? Ne, a ne znaš da voli uopšte, ali nešto se događa interesantno. Evo la jest, poziv na pravi put. Abdul Vahab, rahmatullahi alejhi, nije gladio turbeta, ti je pozivao nečemu što nije utemeljeno na Kur'anu, na sunnetu. A Bosna vri od novotarija raznih vrsta, od širka, od svega, od ali hvala, da se vratimo dokazima iz Kur'ana i sunneta, da vodimo raspravu u skladu sa ovim što je Allah spustio nama kao uputu. Ne žele tako raspravu. To im ne ide u prilog.
Zbog čega? Zato što ne znaju šta je to. Nisu dok učili težinu ovoga govora, nego su stavili govor ovog ili onog ispred riječi stvoritelja Subhana. I sad kad im se kaže sve vam je to zabadava u ajetu tom i tom, Allah to pobija što vi radite. U hadisu tom i tom, to vam ne vrijedi. Niste znali, pokajte se i uzmite što valja. Valja priznat grije. Najljepši moment da saznaš i ostaviš zabludu. Lad, poniženje, priznati grešku. Normalni, nikad se nisu, kad im istina i upute dođe, znači nisu prkosili da prihvate dokaz i radovali su se učeni ljudi kad bi došao dokaz preko nekog drugog, kad ne bi oni znali, da na njegovom jeziku dođe da ne bude kaže jao, da bi rekao da njegovo mišljenje starije od njegovog, ne. Jačina dokaza, znači je vodilja. Zato Kur'an je knjiga koja upravo je fasel. Kitabun fussilat ajatu. Knjiga čiji su ajeti jasno pojašnjeni, dostavljeni, da onaj ko traga za uputom, naći će uput u Kur'an i Kerimu. Onaj ko traga uputom mimo Kur'ana i sunnata poslanika, alaih sallatu wasalam, neće je naći. Zato ovdje, u ovom događaju u Jusufu, alaih sallatu wasalam, imamo tijesnu vezu, znači u davetu, kada je alaih sallatu wasalam bio zlostavljan napad, i isto tako kada je Jusuf, alaih sallatu wasalam, kao najniže biće, omalovažen od strane najbliže rodbine, od braće po ocu. Da ga za ništa, no, gotovo da su kako djete htjeli ubiti. Da bi na kraju ostalo tračak, neće, Allahovom amrom i odredbom, da ne bude ubijen. Da bude bačen u bunar. Vidjeli smo, da smo upravo došli, kada su ga izveli na igru pod navodima, a onda slagali i prenijeli priču Jakuba a.s. da ga je Vuk uzeo kada su donijeli odjeću na kojoj je lažna krv i slično, a u stvari stavili su ga u dubinu bunara vodilje na kojoj se karavana zadržavala iščekujući da ga neko uzme. Kako vidimo u ovom ajetu koji slijedi, bada je audu billahi mine šeitana rađim, vajat sejaratum fa arsalu varidahum fa edla delvah. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بداعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين داية دوشلا كروانا الله بهم أمرا نايشلا فسو بوصلا لأنه قال ودونسوچ ودونسي ودو. Znači, da donese iz bunara sa kofom koja se baca posudom da uzme vodu. Šta je učinio? Kad je bacio, osjetio je dijete u bunaru da se uhvatilo i rekao, ja bušra hada gulam. O radosti ovdje dijete, obradovao se da će spasiti nekoga, izvući ga iz tmina bunara. Prijatan osjećaj kad čovjek ude uzrokom da nekom život budeš uzrokom da spasiš, kao da si čitav svijet. Allah zna da u jednom momentu riječ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu preko broja od telefona osoba koja sjekla venu na kaburu oca koji se objesio. Da bi to kaže, moment Assalamu alaikum je zaustavio pokret da ne sjećem venu. Nakon što uzela vino i ošla noću na mezar da oplakuje oca Tuzli prije koliko 5-6 godina. Znači, prijatelj osjećaj nađeš poslije bolnice i terapije da osoba dolazi iz sebe i ništa kaže, ona je glas, assalamu alaikum, me je zaustavio da dalje ne sjeti. Našli smo tragove presječene vene krv tako. Znači, Allah odredba, ali jedan moment da budeš uzrokom da nekom, znači kao da si mu Allah subhanahu wa ta'ala spašava, ali biti uzročnikom, kao neko bude ubije nekoga nepravedno, kao da je svijet ubijao sam. Ako jednog živ, spasi mu život, kao da je čitav svijet. Taj moment da on vidi dječaka u bunaru koji praktično nema izlaza kod, radosno kaže, ja bušra hada gulam, o radosti ovo djete. Znači da je spasio Jusuf alejhissalatu vesselam, u predajama tefsirskim navodi se dva mišljenja ovdje, da su braća Jusuf alejhissalatu vesselam,
kad su ga spustili u bunar, i u predajama najviše stoji da je ostao 3 dana u tminama bunara, dok je naišla karavana, da bi oni u tom periodu pratili događaje, šta će se dogoditi s njim. I da je, kada je naišla karavana, neko od njih povikao o radosti da je dijete. I da su ga oni prodali, toj karavani, za nešto što je bezvrijedno samo da ga... To je jedna od rivajeta u tefsiru, a drugo, ne, da je karavana sama po sebi naišla. I da je neko od karavane koji je nosio vodu, vodonosača, kako ćemo ga nazivati, riječ sve koje se redko potrebe u našem jeziku, znači onaj ko donosi vodu, vodonoša, no, riječ koja se redko potrebe, jer sad bit će vodonoša, no. Je vidio ga i uzeo i onda su ga sakrili kao robu i tako ga unijeli u grad. Jer Allah zna da karavana u kretanjima imala pravila kretanja. Pa nisu mogli koga im se da određen broj i slično, nego su ga uzeli tako da ga spase i da su ga kasnije prodali. Kao neko ko nije toliko vrijedan po njima, samo da ga se riješe. Kad su ušli u Egipat. Jer znamo da upravo Jusuf a.s. je na tim prostorima današnje Palestine, da su tu karavane se kretale. I Jakub a.s. da bi odatle kasnije bio izveden u Egipat. I kada je došla ta karavana tamo, upravo da su ga prodali وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَ وَكَانُوا فِيهِ مِنَ زَهِدٍ. Ibn Kesir, rahmatullahi, spominje ova dva mišljenja. Znači da postoji mogućnost da su braća sama po sebi iščekivala karavanu, a onda su zviknula, evo ovdje je dijete, i da ga se samo riješimo, nisu htjeli da priznaju da je njihov brat, a Jusuf, a.s. od straha da ga ne ubiju, nije rekao. I onda su ga prodala braća za nešto što malo vrijedi. Kod druge verzije, da je karavana sama po sebi uzijela dijete, i uvela ga, i onda nisu pridavali puno važnije, nego su ga htjeli prodati da bi ga uzeo vladar Misra i rekao supruzi nam وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَهُ وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ وَقَالَ الَّذِي اشْتَرَاهُ مِنْ مِسْرِ لِمْرَأَتِهِ أَكْرِمِي مَثْوَاهُ أَسَا أَنْ يَنْفَعْنَا أَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا. Pa je rekao svojoj supruzi, أَكْرِمِي مَثْوَاهُ, prijatno, plemenito se ponesi pravom prema ovom djetetu, dječahu. Mora nam biti od koristi. Jer ljudi koji su imali vlast prema siročetu, prema nekome, nekad su gajili nekakav moment, mora nam biti od hajera to djete. A u netahir, im ćemo ga uzeti za posinka. Da nam bude neko kao naše djete. Znači, a oni nisu. وَكَدَلِكَ مَكَنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ, tako smo Jusufa učvrstili na zemlji. Znači, nakon pustinje, nakon svega bacanja, vraća ga u dvorac da živi kao, isto kao Musa, ali se to selam, u Firavnovom dvoru. Na jedan poslanik, ali se to selam, od najvećih neprijatelja dina, oni uzgajaju u sebi, kao što pusti smo im da idu u Medinu da uče. Sad nam donose, nije komunizam u Medinu, tu je vahabizam. Vode politiku gotovo 34 godina, ne dajemo našim studentima da izlaze iz Bosne. Ne kući ovdje u Sarajevu, pa kad ništa ne znaju, moramo lako se dogovoriti. Kakav je to dogovor gdje neće biti znanje starije od mene i od tebe? Zar nije centar Mekka i Medina muslimanima? Zar nije naređeno talebul ilm za znanjem, pa makar najdalji dio svijeta? Ima neko da kaže, nemojmo ići, za znanjem treba tragati i putovati. Kolika je nagrada onome koji ide u mnogim predajima, kao vrijednost muđahida. Ko krene za talebel ilm, za znanjem, kao borac na Allahovom putu. Zašto? Jer jedan bez drugog ne mogu. Muđahid bez znanja ne može biti muđahidom. A istovremeno znanje otvara čovjeku da se kasnije bori za islam. Da daje, znači, trud da bi taj islam živio i da istinu dostavi. I to je vrsta džihada na određen način. Sigurno, znači da jedno bez drugog ne može. Zato nikad nije bilo sukoba između istinske uleme i oni koji su ispravno se borili za riječ Allaha subhanahu wa ta'ala da bude dostavljena svakom čovjeku, pa da čovjek osjeti šta je to upute i ljepota upute, pa
da može sam da razluči da li da prihvati ili ne. Istanbul nekad, grad Vizantije, iščekivao je vojsku muslimana samo da dođe da ih oslobodi od ropstva oni koji su im pljačkali. Znači, narod potlačen, sve vrste zuluma na njemu. Islam dolazi kako? Bla, nema nepravde. Islam, pravdu. Sad šerijat predstavljen kao nikako to nam je. Zbog čega? Zato što su o šerijetu rekli najružnije. Što su o njemu pisata djela, što je Kur'an i riječ Allaha subhanahu wa ta'ala udaljena iz srca ljudi i on će zatvoriti 50 večeras i 50 ubijenih naći u New Yorku najutru, ali neće promijeniti ubicu ubiju. I onda čitav u krug se okreće, nigdje izlaza, od zatvora do zatvora ubica, što više, znači, ili krađa, ili ne znam. Allahov zakon rešava to jednostavno. Ubica javno biva ubiven, ako je nepravedno ubio, svakoga, a drugi nema snagu kasnije, kradljivac osjećamo sa roka, gleda sebe bez ruke, da ne ide. Znači, Allahovi zakoni su zakoni lijeka. Ko te tjero da radiš nužda? Allah te upozorio, nemoj to činiti. Hoćeš sam protiv sebe da bi bio ibret drugom. Ostavi se toga kako bi zajednica bila u selametu. Zato je šerijat milost od Allaha subhana. Da pravda i red vlada među ljudima, a nikako kako je predstavljen, da upravo šerijat je tako zakon težak koji je neprimjenljiv, koji naprotiv. Zbog neprimjene šerijata svaki fesad i nered otvara se šeitanu, jer onda može da čini da nema granica i da se poigrava sa onima koji nisu, znači, na pravome putu. Dok šerijat upravo nameće pravdu i nevjernicima čak u određenim segmentima da osjete sigurnost pod vlašću muslimana. I zato nekad su se radovale neke provincije da dođe vojska muslimana, da dostavi uputu, da i da oni preuzmu. I predavali se prije bilo kakve bitke, jer su osjetili da Allahova riječ i Allahov zakon, znači, je pravedan. U tome je smisao da čovjek pojmi i shvati da govori riječ Allaha subhanahu wa ta'ala nosi sa sobom, znači, mudrosti. Ovdje vidimo kako dželle še'anu daje da Jusuf alejhi selam, znači, biva odgojen i da stasa u kući, kako ima zaštitu i kako Allah subhanahu wa ta'ala ga kasnije podučava tumačenju govora. Tumačenju govora većina ulame mufesira smatra, to je tumačenje snova. Dakle, Allah počastio tim da je tumačenje snova i da je to posebnost kojom se izuzima, znači, ovaj poslanik, ali se to u sebe. Da ga je dželle še'anu počastio tumačenjem snova. A snovi, svakako znamo da od poslanika su objava, ali znači vid tumačenja snova. I zaista je san i šarat jako. 40. dio objave običnom čovjeku je san. Ko sanjaš da si na sećdi, da si na kreno kamek ili slično, neki snovi čovjeka vraćaju, postaje drugim čovjekom posle tog snova, sna. Da prihvati islam, da se pokori, da osjeti da je to uputa. I Allah subhanahu ta'ala ne jednu osobu putem sna uputio na pravi put. Ni od majke, ni od oca, ni od društva, ni od koga. Dođe mu u snu. Detalj, osvane, prati se nečemu, pita, traži knjigu i Allah dželle še'anu dadne da iz tog sna postane pokoran i predan Allahu subhanahu wa ta'ala. To su putevi kojima dželle še'anu, znači, šalje uput u običnom čovjeku. Wallahu ghalibun ala amri, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah upravlja situacijom. Allah je taj koji je pobjednik, koga niko ne može nadvladati. Ali većina ljudi to ne zna. Šta sve ljudi preduzimaju u borbi protiv islama? I šta na kraju? Oni propadnu islam ostane. Zbog čega? Zato što Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji nadvladava. Može neko se stvoritelju usprotiviti, usprokositi, la wallah. Onaj, ve men je tevekel ala Allah. Ko se na Allaha čvrsto ostani, Allah mu dovede. Koliko su spletki Muhammedu a.s. u Mekke da ga ubiju? U Medini. Protiv vjernika prvi. Da ih unište. Ali te male skupine, kako je Allah subhanahu ta'ala mudro, sačuvao da dođe islam do zadnjeg dana dok hodi čovjek po zemlji da zna da ima pravi put. Znači, šta je sve komunizam preuzeo? Onaj što, ako je ispravno, detalj kad ističe da je 586.000
oni koji su podlegli torturama komunizma i Jugoslavije. 586 mi smo ubili neprijatelja ovoga naroda. Ko su neprijatelji naroda? Oni koji su vjerovali, muslimani bili. Cifra koja ne za, Omer Behman je citirao u dijelu koje je napisao Dno dna. Znači, i nima sumnje da su nevjernici ubijali i borili se protiv ljudi koji vjeruju. Svim metodama da se im usprotive. Zato Allah naredio vjernicima da se oni odupiru. Femeni teda alaikum fa tedu alaikum. Ko vama neprijateljski, vi prema njemu. Jer ako motori iz vrata, on neće vjerati, on će nepravdu i nered i fesad činiti na zemlji. I zato iskreni robovi zaustavljaju tog zulumčara koji hoće nered i fesad na zemlji. I staju na granice takvima, znači da oni osjete strah od stvoritelja subhanahu ta'ala. Allah ima vojsku koja se suprotstavlja upravo onima koji se bore. Da Allahova riječ ne bude primjenuta i koji žele, yuriduna an yutfi'u nur Allah. Žele da ugasi svjetla Allaha subhana. Wallahu mutimu nuri. Allah će svoje svjetlo potpuniti, pa makar to ne bilo drago mušricima. Znači, Allah je garant da svjetlo će ostati na zemlji sve zablude. Mi danas živimo u vaktu fi ahri zaman. Vakat zadnji događaja. U kojem svakog zla ćeš naći prisutno na zemlji. Ideja, pravaca, čuda. Znači, malo nema živih poslanika, alejhim salatu vesselam. Među nama imamo knjigu Alhamdulillah sunna. Vodilju koje se bude čvrsto držao, neće propast. Aleikum bi sunnati. Ali se tu selam, taraktu fikum amrein, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Dvije stvari vam ostavljam, a koje se čvrsto budete držali, nikako ne možete propast. Zato je izlaz iz svih tih lutanja vraćanje Kur'ana. Vraćanje sunnetu riječi Muhammed alejhi selam. Kad se čovjek tim putem dadne, onda ga Allah utvrsti. I onda mu i život i smrt budu najprijatniji trenuci. Bude pokornost i Allah subhanahu wa ta'ala, jer se je prihvatio za uže koje neće ga izdati. A ova stranka, ona skupina, ono udruženje, ono mijenje, la, danas njema sutra protiv tebe. I zato vjernik ne smije se povesti za takvim koji na određen način pozivaju nečemu mimo Kur'ana i sunneta poslanika. Naša tradicija, da se držimo nečega. Koliko je ta riječ kritizirana u objavi stvoritelja? وَإِذَا كِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنْزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُوا مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Ko da nikad nisu čuli u međlisima, konferenciji, kako zovu, preskonferencija, rezidenciji Mustafe Cerića, taj, taj dan, Jusufa dođe, bit će na dnevniku da se neko oglasi, rekli su tako i tako, da oni su nametnuli pravila svojih djedova. Neko uzmu Koran, pročitaju. Šta Allah kaže o sliđenju djedova? I završena rasprava. Ako se Koran, kad im se kaže slijedite ono što Allah objavljuje, kaže mi slijedimo ono što smo svoje djede predke našli na tom. To je samo izgovor i laž. Jer djedovi na čemu su bili prije, svakim danom se nešto mijenja. Nije nijedan djed isti, da ne kažem. Ali u nečemu što je, znači to nije dokaz na čemu si zateko oca, da i ti mora, ako je neispravno, ćeš ga slijediti. Ibrahim, a.s. Na čemu zatiš, na kipovima, Muhammedu, a.s. Slijedi svoje djedove i pradjedove, lana. Istinu kad vidiš tvoje da je slijediš, i ja i ti, kad god nam dođe, ako je to ispravnije, ali on je pravo, nismo znali. Ako nismo znali, Allah se naprosti, inša Allah. Zato je, znači, ovdje, kako je to vidljivo da nije utemeljeno na jasnom dokazu. Poziv ka tradiciji, ka nečemu što je prošlo. Pozovimo se, znači, Kur'an je dao smjernice za svako pitanje, za svaki propis oko čega se sporimo, ima nam izlaz. Ako se vratimo Allahu i poslaniku, neće biti problem. Ali ako se ne vratimo Allahu i poslaniku, salam, po bilo kom pitanju, i stavimo svoje stavove iznad, la, čekajemo da nas Allah takve ponizi. Ako nas ostavi danas, neće sutra. Jer ti zagovaraš ono što je suprotnosti sa onim što je istina. Zato svaki onaj ko poziva, nećemo mimo Kur'anu i sunnetu, samo sebe ponižava. I otkriva koliko skreće sa staze upućeni. Zato ovdje, znači da Allah subhanahu wa ta'ala je garant da je on pobjednik.
da će on dželle šanuhu potpomoći svoje poslanike alejhi selam. I kako vidimo ovdje, walamma balagha shudda ataynahu hukman wa ilma. I kada je Yusuf alejhi selam dostigao ashudda, zrelost. Ovdje imamo više stavova kod mufasira, nema riječ, jedni kažu 40, drugi 35, drugi 18, treći 20, četvrti 25. Znači da u tim godinama da je Yusuf a.s. dat hukm va ilma, znači da je počašćen objavom, poslanstvom. Wa kedarike neđzil muhsinin. A tako mi nagrađujemo one koji su, znači od odabrani. Kad čovjek sazrije, kad dođe puna zrelost, kada osje... Znači Allah ga subhanahu wa ta'ala odabere da bude od onih koji će biti predvodnici. Yusuf alejhi vesselam, znači za kratko vrijeme svih tih događaja, nakon zatvora, nakon čega, znači dobiva posebno mjesto i biva neko ko, koga Allah dželle šanuhu uzvisio nad drugima i na određen način biva uzrokom da zemlja bude izvedena iz belaja, iz nereda, iz siromaštva i svega što su kažnjeni zbog prkosa Allahovom poslaniku Jakub a.s. i njegovu sinu Jusuf a.s. koji je Đelešen odabrao da budu poslanicima. وَرَاوَدَتْ هُلَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا أَنْ نَفْسِهِ وَغَلَّقَتْ الْأَبْوَابُ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكْ. I nakon što je postigao zrelost i mladić u najboljem i posebno ljepotom kojom je krasen i ukrašen i odlika ljepote od poslanicima Jusuf a.s. biva pozvat u prostoriji koja je zatvorena od strane supruge vladara da učini blud s njom i pozvala ga sebi govoreći hej telek, u predaji kirajeta hej teleke, ja sam se tebi dotjerala, priđi mi. Šta je rekao? Kala ma'adallah, tražim zaštitu od Allaha subhana. Kala ma'adallah, innahu la yuflihu inna rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu zalimun. Znači da počinim prema supruzi onoga koji je prema meni najplemenitije se ponio, kad me je uzeo i rekao plemenito prema ovome mora nam biti od koristi, dao mu posebno znači mjesto, sad dolazi moment da bude u tome iskušan od strane žene koju je ponijela strast. Ovdje vidimo moment strasti, kako strast mora uzrok, znači bi da šeitan je pokrenio u datom momentu za mnoga zla i da bude uzrokom raznoraznih padova. I zaista, znači na strastima mnogi ljudi padnu. Čovjek nekada mora da se suzdrži, šeitan ga tu nadjača, nadvlada, i zato strastima treba upravljati, a ne strast ljudima. To su zdravi ljudi. Kad strast vodi čovjeka, onda on postaje nečisto rob toga, a nikako da on upravlja strašću. Ali se to selam je usmjerio, posti, ženi se. Znači to je sud vidova kako se strast, jer ako čovjek se prepusti strastima, onda život postaje besmislen. Nema onoga ljudskoga više u čovjeku, postaje čovjek rob toga. Ovdje vidimo da Yusuf a.s. ističe taj moment, da je taj vladar prema njemu se najljepše ponio i nije sad, da on bude od onih koji će uzvratiti ružnim. Znači da obećasti, da priđe nemoralno njegovoj supruzi, to nije od edeba. Znači, onoga koji je bio prema njemu plemenit, da mu on uzvrati i kaže innahu la yufleh al-zalimun. A nepravednici neće uspjeti. Znači, ako nešto ne želimo da nama bude urađeno, nemojmo činiti drugom, jer takvo djelo upravo bude uzrokom da čovjek kasnije bude ponižen i da bude, znači, od onih koji će okusiti, znači, taj zulum koji je učinio da bude uzvraćen. Zato nemoj nikome, znači, činiti nepravedno zulum. A zuluma ima razni vrsta. Čovjek nije svjestan kako nekad drugom, znači može da svjesno i nesvjesno počini nepravdu. Ovdje vidimo plemenitost Yusuf a.s. kada ga dželle šanuhu je sačuvao ovog belaja i kako stoji ajet koji slijedi وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَنْ رَأَ بُرْحَانَ رَبِّهِ. I ona je zaženjela njega. Poželjela da bude sa muškarcem, kao što je Yusuf a.s. Garize, priroda u ženi koja, znači, vuče u njenom srcu je duboko bila. I Yusuf a.s. ovdje kako stoji, وَلَقَدْ هَمَّ بِهَا لَوْلَا أَنْ رَأَ بُرْحَانَ رَبِّهِ. I on bi to učinio da nije vidio znakove.
Znači ovdje znakove Allah dao Jusufu alejhiselam za razliku od ove obična robinja, znači biće koje Allah stvorio, ne da bude sutra od poslanstva njena, znači nije stepen i uputa Jusufa alejhiselam, Allah ovdje je spasio toga da padne na niske te grane, nego ga uzvisio i dao mu znakove. Da je vidio znakove od znakova, da mu se ukazao Jakub alejhiselam, da mu se ukazao suprug od žene i da je osjetio, znači da to su znakovi, da njegova nije, da i najmanje bude u kontekstu događaja, nego da se povuče, krenuje, znači prema vratima bježajući od tog događaja. Uzmeš dva rekata samo još, ja? Uzmeš dva rekata. Dva rekata, hvala. Kedalike li nasu, anosu, uvrbaš, ja? Dakle, hajde. Nam, kad uđeš u mesecidi da dahala ahadukom u mesecidi, fela je čelis. Nek ne sjeda dok neko ne klanja dva rekata. No. Sad je posao ik Indije, nema namaza, ali ovo je sebe, imaš uzrok klanja dva rekata. كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ. To smo učinili da bi od njega udaljili ono što je ružno. A to je da bude potvoren, da je činio nemoral, da. وَالْفَحْشَاءَ. U predaji da je vidio ajet وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَحْشَاءَ. Nemojte se bludu približavati, on je ružno i odvratno djelo. Znači, Allahovom voljom i amrom, Allah je sačuvao Jusuf a.s. da ne bude u njegovom srcu poniklo to što je poniklo u ženi vladara. I u hadisu ovdje je citirao Ibn Kesir, hadis Muhammed a.s. je kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Iza hamma abdi bi hasana, fa aktubuha lehu hasana, fa in amilaha fa aktubuha lehu bi ašra amthaliha, wa in hamma bi sejje, fa lam ja'malha, fa aktubuha hasana. فإن تركها من جرائي فإن عملها فأكتبها بمثلها. وحديث بكر نسي عليه الصلاة والسلام الله الله سبحانه وتعالى صورته الله سبحانه دارقه: إذا هم عبدي بحسنة. قد أدلوشي موي رب دا أوشيني دبرو يا مو već أوبيشم دبرو. أكو غا već يورادي عندها مو غا أوبيشم زدشت. سواق وديلو بأشر أمثالها. A ako odluči ružno, pa ga ne uradi, ja mu upišem to dobrim. Ako si na umje nešto ružno, onda se povuku. Imaš nagradu za tvoj nijet u kome si presjeku. A ako, znači, fa in terakeha min jara'i, fa in amilaha fa aktubuha bi mithliha. Pa ako ga uradi, onda mu upišem kao jedno. To ružno što je čini. Vidimo, znači, stvoritelj subhanahu ta'ala iz milosti prema svome robu, njegov nijet bude uzrokom, znači da jedno djelo može da vrednuje, sama nakana. Zato se kaže, čovjek sa nijetom može puno da učini, znači čak i da nekad pretekne zbog jačine nijeta drugog, zbog slabosti nečijeg nijeta, neko je sa željom želio, a drugi je to, znači, zato innama al-a'malu bin-nijat, svako djelo prema nijetu. I zato mnogo je onih koji će puno djela učiniti, ali zbog slabosti namjera i nijeta neće imati toliko nagradu. A neko će sa malo djela manje, sa jakim nijetom i iskrenom željom da kod Allah subhanahu wa ta'ala stekne zadovoljstvo, imati težinu tog djela. Zato ihlas i iskrenost u svakom djelu je uzrokom svakog hajra. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da u događajima, poslanicima alejhim salatu vesselam, nađemo ibret i pouku. Da budemo do njih koji će inša Allahu ta'ala u tim događajima naći sebi nešto što srcu mu treba, pa da budemo od onih koji će u zavistima i svem onome što šeitan ubacuje među muslimane, među Allahove robove, isplivati i biti oni koji su jači, pa se ugledati na, znači, poslanika alejhi selam, Jusuf alejhi selam. Šta smo sve rekli? Je li uzeo da grdi, je li uzeo da napada braću, da. Kako ćemo vidjeti kasnije u događajima? Kao da mu ništa učinili nisu. Ja vama sve opraštam slobodno. Tako su i učeni odabrani ljudi. Znači, tako se postavljali. Kad su mogli da kažnjavaju, opraštali su. E to je hikma. I nivo pravo u dijelu i na kaseti, ali da ne neko je vola provede. Od šeha Halida Septa, ahlak, kibar, ponašanje odabranih robova.
Znači kako Ibn Taymije rahmetullah izašao iz zatvora, kako je oprostio, kako mnogi, Ahmed ibn Hanbal. Znači udarce i sve što je vladar potrebio, nisu uzeli im na srce. Danas čovjek, kome što hoće da mu uzvrati tri put više. I znači to nije od edeba, nego treba se uzdići iznad toga, iznad da je šeitan takve zavao. Zahvalite Allah subhanahu wa ta'ala, znači što mi nismo od takve. Kul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa astaghfiru innahu huwal ghafur rahim. Kažemo rečimo Allah subhanahu wa ta'ala. Prosti nam je ovo. Možda pitaš, reci jedno pitanje, pa... Džihad, poziva u islam odmah. Srce ti izašlo već iz drca, a ako izašlo ovo, pitanje. Ne. Maša Allah. Ako misliš da će sve jasno... Za vjenčanje, jesi ti? Mislim, sutra. Na petak. U Barčiće dođeš? Ne, ovdje. Kod Edhema, budete zajedno svjedokom. Od hajera, tad ne hajera, bora. Braku, inša Allah. Protiv bloda, brak je lik. Znači, i na petak inače. Si poslije žume vjenčavati. To je odabran dan i to mu je mjesto. Svi sporovi teži, bro. Petkom. Ono treba ruku osjeći, ono ga kamenovati, ono protjerati. Znači, to je dan kad se presude i krupni dok onog vojsku treba postati ovdje, ondje. Šta ćemo u ovoj sedmici posebno nešto smo nanijetili da učinimo? La petkom od džume do ikindije, takvi se događaju. Znači, sad hleže. Kako se sad to? A oni traže izun, njemu su to znao. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Da se odnosi na, spomenuo se u njom tefsir, da čovjek ako neće zamijeti učiniti, recimo neku ružnu stvar, i krene da učini i ne učini, sjeti se recimo Allah, da će ga Allah na to ukazati, da je svjesno da ga Allah vidi, da to djelo, znači povuče se, ne učini ga, znači Allah mu piše u dobro djelo. Da se to odnosi na veće grije. Bilo što da ne valjalo. Odnosi se na blud. Bilo što. Znači, ako nakani, pa se povuče, znači Allah radi. Zato ima napravo. Zove jednu islam ješće. Ne. Jer to je, znači, povlačenje i dokaz. Znači, da ima hajera u rupu i da Allah subhanahu wa ta'ala to. Nagrađuje. Subhanallah. Ahram že, na jutru te ne vidim, sinoć si rekao, nisam te sti. Rekao, ne vidim te na riječi od sinoć, a jutro ste nema u međlisu. Bio sam sinoć. Kad si došao? Saha dva smo te čekali. Na saha ne vidim, ne vidim manje. Došao sam kad sam tamo... Na hajera, nije... Neki sestri da se dava. Ona, bez akhla khair, la abed, talo. Došao sam kasnije, nije ste bili tu. A vidio sam da ste negdje otišli. Ste, ona radna inače ispred centra što zovu Benja. Onda ima džahilska skupina kod malo da se odahne od džahilijeta, hajmo pred centar da. I duhan i čuda unutra i pjesma. Onda u hajirli momci trebaju s vremena vrijeme, 10-20 unutra. Polako se smanjiti, ono, ubaciti letak na stol, ostaviti. Da on, ne, onda nemaš gdje osjeti ispred, ali nekad ima za potrebu da, u smislu, oni ugrožavaju svojim pogledima mesečit. Svojim džahilijeskom odnosom uči jezana, ono, tišaš. Ko su ovi što idu mesečit, to je, znači, kao na određene omalovažavanje ljudi koji vjeruju. A baš udara na vrata. I onda neki momci izbjegavaju onda kontakta, u smislu da se pretvori u mjesto gdje se vjera. Kad dođe skupina od hajera, šetan izgubi. Brzo se idi ibnu ondje, što mi nije zaslušao. A Zarkir je to se... Jutro na Sabani. Tamo sam. Na centru da se... Gdje tamo? Ja, u centru treba neko biti u... kako se zove tamo? Psiholović, kolović. Nema halka, ima Kur'an, ima sjelo. Nema.
A ima neđe bolje bada, i mi tražimo u Sarajevo. Pa dođite nam u Sijare. Da nam je negdje gdje su Kraljevi Sarajevi, mi smo pokušali neka mjesta, ne, strateška. Ovdje, u centru, da se ne tamo bide jedne korijene. Gdje su i Kuvajčani malo, ne morate samo gdje su Kraljevi Sarajevi. Nema, Kuvajc, ko je to već? Mala snaga, slabo ne, Kuvaj. Od Kuvaj, malo snage, nema od njega. Tako su sebe nazvali. A onda hoće da su uvijek uglavni, imaju puno para, pa se, nije to vrijedno. Kad su prve granate napuniše Medinu, čekaj, sada vam udaram. To što niste zekat bit će, na vrijeme čistili. Ali bi mako vajtu hajera, ali čini mi se da lagodan život neki ponese ko da nikad neće osjetiti prašinu u usticu. E, a gdje to ima mjeseci se Kuvajt radi? Molim se. Što spominješ Kuvajt? Pa tamo Kuvajčani su pravilno ne zgrade i džamiju, donacije. Gdje to? Gdje je Hamza Goro? Sokolić Kulon. Sokolić Kulon. Ono je zgrada za etijeme. Tamen, zovite Ebu Adila tamo. Drži, drži. On je znao nekad i on je s kravatom mogu biti 50 i doveo u zemcu. Onda počeli su neke plakate i nešta. Ko ti si sakupi ove komunjare što su bili u Jugoslaviji, sve oko sebe. Pa ja sam tražio vas, Slavi, nas hoćete da kupujete, ne ide tako, mora tu se tu obzir da je. Mi smo stranci ovdje, ali u nekim detaljima, evo Adel, ima hajera s robom. Ne pocijenjimo ni najmanje, ali u strategiji djelenja im je kao valja rugovorac. Dinar koji će Allah će reći jedan pitat zašto su ga trošili, u što. Da, došlo mu se Bahudin, Albani, kad treba nam medrese da se selefijska odvoja. Šta rekao mi? Ko? Nije to da traži za učenike, za studente koji idu za Damas. Ko lagano izašao iz te teme. On neće molati se to, Allah će svakoga pitati za. Ali ga nismo vidjeli po džumama, po, kad je ovdje kao putnik. Mislim, je kratko bude u kancelarijskim prostorima. Da se nađe među ljudima, da drži drs, nađe prevodice da prevede. Jer on je gotovo najduže ljudi koji po toj humanitarnoj liniji od arapskih krugova koji se kretu. Hajer. Ima sad islama tamo bez Kuvajta. Tamo, ako nekad dođemo, vađi pospani spavati. Jer ovo mi je ostalo da u centru, najutro, jutro su bilo prijatelji Međlisi Šejh Hakim je došao još neki, pa smo polemisali nekim detaljima, se kretu dva mjeseca po nekim krugovima. Kaj, pustite malo kraljeve, dođite malo... Ne, mi uopšte ne vidimo ljude po tim krunama. Niti im tako posmatramo, samo da nam je da oslobodimo robove od toga. Od kralja. Od ti nadimaka, uopšte to su. Mm-hmm. Evo. Aspe, kad vidim pokrivenu žensku, ako se može mi... Ovaj se nije okoristio od Elisa, vrlo može. Nijem ovo izgovor, ne može pogledati, jel daš? Hvala u džennetu ćeš biti postiji. Ima onoga ko? Zato neko mi bolje da je slijep na ovom svijetu. Sjed za okre, nekaj. Je stražio za mene izom, mi smo skupili. Ja dosta, ne moram čekati od auta. Sarajev je moglo bi grad jutros. Da se ne izgube, ali davet je potreban svuda. Znači večeras u 9 sati, jel da je misija? A tako su polukom nama prenijeli. A jo, večeras Čevac, Golož. Golož ima neke Alispa iz koje te... Fatmir ona, što piše u Safu Česu. To Alispa iz? Jesu. Reša bi je... Reši, da. Ima treba ime probijeti. Cilađe iz Karića. Apizovic. I još na koga sam spomenuo. Karića. Ja nisam išao tamo baš. A šest, to je neka emisija bila. Isto, sad najnovije, gdje su snimali Topalovića u zatvorištu, u isti kontekst zastavio. To sam nešto čuo, sam malo pa... O čemu priča, ali nije došlo da... Nije, je. Svi Topalovići da slobode je? Nije, da odlo intervju da mu urade u zatvoru. Ne. A i kaže da šeji, kaže da su tebe intervjuši, ali treba da intervjuši. Hoću ću. Salam alaikum. Salam rahmatullah. Salam alaikum. Salam alaikum. Ti vidimo ovoj halkama ja šeik dima. Zakira povedi nekad i spominje mi Maoču Sarajevo više nego Čaršiju. Ko
proširi ovdje davetu, zar si je? Malo će ima ko da se brine. Nisam iznala zada da sam sve u gradu, koristimo malo, djaba je opet kad vidimo pokrivene sipse žene, samo neki reknu, neki ne reknu. Ma ženo, ali tako će, živi sa njom, ali šta je strast, ja se istušira, ja vrati se knjizi. Čuva se poruke, ali si to se nam kaže, kao je ženska, da te nisi izašli za vas, imaš suprugu, vrati se njoj. Strast. Šta ako supruga ne može? Da to rože, to treba, šta što onda, zviđa. To vedeš drugu valac. Jedino da je dole onaj podrum, dole, podrum, bude... ostana, dombe. Podrum smjesta. Evo, ali kad će mi hoće puno, onda bo Allah da mi ima ono što mi se bude zahvalan, s tim se tijela dao. A šta ćemo s onim še koji dođu tamo da sjede i pričaju sa ženama i kad dođe s braćom onda mu ta ista žena koja ga posluži i kaže a sad ne smiješ više da priča, šta ćemo s njim? Kad je sam govori, kad ne, kad ima drugi ne smije. Kad je sam onda priča, kad je sa braćom onda žuti, a ova ga onda kaže a sad ne smiješ da pričaš, kad je sad se došao s braćom. Kome šetan preko jezika nije prišao? Ne. Evo. Nema, na dunjavuku. Da, ono, bak ono kogala se čuva. Slabi smo mi, mom. Kada ostaneš sam. Baš u tim momentima, kada ostaneš ne sam, nekad moment, znači da, na javnom mjestu, da čovjek čovjek treba da se uzdigne visoko. Način komuniciranja u ovim sredinama džahilijetskim, kako bi nekoga potakao da zdravo razmišlja o islamu, ne može svako voditi takav dijalog. Znači, jutarnji kafe nisu dobre na samom. Ali ako nije jutro sa Kur'anom, ako me najutro do nečela drugog mimo zikra i sjećanja na Allah, onda će, to je čudno jutro. Na što sam treba uzeti noć da klanja čita ovo. Ja ću jedno jutro, noćni namaz da ovdje ostane. Pa znaš šta ši, da ti ja budem iskren, ja ne mogu to, ja sam probao, ne mogu, ne idi, ne bar. Da, šeitan te odvodi, ne idi. Ne, ne. Malo i... U itikafu, gdje si bio u itikafu? To je ono što te... Zama je oslabno. Znači to... Ja moram priznam, mnogi ne priznam. Oslobodi se reakcije, zjevanja, to su znači... Da se ratiš protiv... Sve to, da. Jaba, jedna sam čovjek ne može... Sad prije slabost. Govor. Slabost. Ako nije svjestan nekad sebe ne vidi, ali sa strane... Možeš rob koji ga posmatra, mora osjetiti njegove opaske u ponašanju. Ne smijete tako, brato, koji ne sam kažeš, ali to su neke stvari. Od kad si među drugima, govoriš nakad, više nešto treba. Odjeti da čitaš. Znači da neke detalje čovjek u odgoju sam sa sobom preduzme. Neka čovjek nije svjestan da ga tako šetan obmanjuje. Da. Ne. Treba i priskaći nas isto, maksim po divizi. Nismo isti, ne mora sve u isto. Pa tebe, sutra na sabah učio Kur'an, vas to do sunce izađe, nisi. Pa ni, ja sam u stan, pa sam učio. Pa ni, ostao u stan. Pa eto, nisam spavao. Sutra bi ispravio. Pokušaj da središ, ja vas budeš. Pa navikneš tako do smrti. Da poslije sabah. Ja vam zaspijem za njim stugom, dobro. Ako sjedim spavno, živa isti. Zaspijem kod tega. Živa istina. Istina oživlja. Živa istina. Treba je. Ali hajr, bolje tu spavaš na kod kuće. U nekim predmetima baš? Nema men kući spavat. Djeca, ne daj. Mjeseci gdje ne prijatni za odmah. Mjesto za... Ali tu je gaflat, ali zna bolest srca. Mnogi nisu svijesti koliko imaju sa sobom teško breme. Vremena i sredine u kojoj žive. Da kad uđe ovako u Dersevo, u mjesec počne se neke stvari da čisti u čovjeku. Nekad to mora potrajati 5-10 godina. Sam imali momke iz Pakistana, iz Turske nekad, student. Da kad uđe predmet akidete, on već za 30 minuta on je napustio ovaj svijet. Zaspije. Na jedno, prvi bude primjećeno. Znači, je normalno i to u trećoj, četvrtoj godini fakulteta, neki od njih,
još uvijek ga nosi džep, ne mre, on u tom ambijentu upućenih ljudi ne može da djeluje, ostane bez krila. Onda kod hajmo u san, da i druge povedemo. Da se otkrije da je, ne zna ni spavati još, spava na džep. Ja nisam nikad zaspao na čas. Kad Abdurezzak, ali ovako, kad... Znaš, si, ali ne spavao. Čekaj, sebe, ključ se u... do Ramazana, ali da ne da spavao. Ne, ja ovo što govorim, ja govorim, znači... Da naučite od pet, ko voli da se stavi na ovo. Ja sam tuzli, lesi tamo pokrenuo, ko voli. Znači, Allah radi, ne radi. Ali da bude u... sure koje su duže od 5 lista do 10. Da se uključi do Ramazana da nauči jednu suru Allaha radi. Na pamet, da malo pokrene mozak i svoje mrtvo tkivo. Znači u učenju Allahova govora na pamet. Zabereš suru koja ti je na srce, a da bude malo duže, od 5 lista pa do 10. Tako ako dođe na spisak 50 pomaka, a onda kraće sure se kompletiraju pred Ramazan, ispadne jedna skupina od 114 makar naučila Kur'ana. Ne jedan makar sto, ali 114 sura, 114 mladića, iako one kraće sura, ali zna, ali 50-60 mladića, nek nauči zajednički, sura iskompletiraju. Ne takva sura ko voli da se ovako u dersu prijavi, da ima evidenciju koja je skupina, koja je ustrajan. 7-8 mjeseci, osjetiš da si naučio 5 lista Allahove riječi. Da uđeš u Ramazana, od Ramazana misliš Kur'ana posebno, da vidiš da si nešto ti, znači dao na sticanju znanja. Ljudi, mnogi maka 50 godina nije naučio ni harfove još. Da, to nije put odabrane skupine. Slušaš dersove, da nosiš potrebu da ti učiš. Viš kod učenja Kur'ana koliko mnogi još. Znači, morate to savladavati sa sobom. Sad imaju sjedovima i šehovima. Halke tragati na jutru Kur'an. Počni ti si na jutru navikni sebe da posle seba učiš Kur'an. Uljakšamo da jedi sjedi u mjesecu, čitaj knjigu neko. Takav odgoj, samo odgoj čovjeka ojača, onda osjeti da vjeruje, osjeti slast imana, osjeti sigurnost. Allah subhanahu wa ta'ala kasnije vodi, znači da taj dan i to vrijeme koje provode bude u hajru. Bez tih stvari smatramo da su srca u gafletu, da takvi ne znaju živjeti islamski. Da se šetan lako poigrava sa svakim onim koji posle sabaha bježi iz mesečida, koji je dakšama reci ne koristi vrijeme mesečida. Samo izni, putni, premoran, nešto. Osobe neka sa velikim uzrokom, znači da budu spriječene. A nekako biti će negdje nekri... Dakša Malijaci. Dakša Malijaci, 7 mjeseci. To nisam znao. Čita, to je breker. Do vremena da oživiš mjeseci, imaš nagradu kod svoju namazu. Nešto naučiš, saznaš svakim danom, čitaš li. Od jutra dok sunce izlazi, dok se ne pojavi, to je odabran vakat za zikru. Predajemo, imaš nagradu hađa i umre, jara. Da ostaneš na mjestu da zikriš, ne čekaš salatu duha. Na salatu duha isto na jutru. Klanja 2, 4, 6, 8. Ne samo 2, ali nema salatu duha 2. Ja nekad klanjaš 4, 2 plus 2. Kad 2 plus 2, 6. To je sunneta. Znači da na jutru klanjaš po izlasku sunca, to je dobro vanina. To je odabrani momci trebaju da imaju naviku u tome. Kad izađeš tako, na ono inša Allah taj dan, ima meleki koji štite robavat. Pa nećeš inša Allah, mislit ćeš o ženama onog svijeta više, inša Allah, ako budeš zeta, tako... To je tako, ja to znam. One su bolje. Evo, dao se, ako čovjek godine prednost, ne? Znaš što je problem? Problem je kad oko vidi jeba je kad duša. Da, ali ima nešto što... Oma zabali će, ilo... To je bolje, je bolje, ja. Kad vidi... Žensko što da vidi... في جنات وعيون يلبسون من سندس وإستبرق المتقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين